Poštovani gledalci, dobro vam večer. Gledate Dnevnik televizije Goražde. U izdanju za 4. juni objavljujemo. Stanje u budžetu Bosansko-Podrinskog kantona Goražde je trenutno stabilno. Dalje izvršenje budžeta uveliko će zavisiti od grant sredstava federalne vlade planiranih u iznosu 20 miliona konvertibilnih maraka, potvrdili iz Ministarstva financija. Neformalna grupa građana zvanično Gradskoj upravi Goražda danas predala dvije građanske inicijative stanovnika naselja Glamoč. U Goraždu zapljenjena opojna droga kokain. Nadležni upozorili, zdravstvena ispravno životinje i njenog mesa je zakonska i vjerska obaveza svako ko pristupi obredu klanja kurbana. Javna ustanova za predškolski odgoj i obrazovanje Goražda obilježila 49 godina uspješnog rada i postojanja. Karate klub Holiday bogatiji za nova učenička zvanja od žutog do plavog pojasa. Narednih dana temperature iznad 30 stepeni. Gledate Dnevnik. Stanje u budžetu Bosansko-Podrinskog kantona Goražde trenutno je stabilno. Prikupljanje prihoda teče u skladu sa očekivanjima. Međutim, dalja dinamika izvršenja budžeta uveliko će zavisiti od grant sredstava Vlade Federacije Bosne i Hercegovine, naglašavaju u kantonalnom ministarstvu financija. Podsjećaju da je ovogodišnjim kantonalnim budžetom planirana podrška Federacije Bosne i Hercegovine u iznosu od 20 miliona konvertibilnih maraka. Budžet Bosansko-Podrinskog kantona Goražde za 2024. godinu usvojen je u iznosu od 69 miliona i 700 hiljada konvertibilnih maraka, podsjeća kantonalni ministar za financije Nedim Čolo, te ističe da do sada prikupljanje prihoda u budžet teče planiranom dinamikom. Prikupljanje prihoda do sada teče planiranom dinamikom, s obzirom da imamo jedan moment tu koji se desio, da se grant koji je planiran 2023. godini uplati u martu mjesecu ove godine, tako da nam je to popravilo sliku budžeta. Bez tih sredstava ne bi to išlo nekom planiranom dinamikom i vi sami znate da je za ovu godinu planirano 20 miliona grant sredstava iz budžeta Federacije Bosne i Hercegovine. Njihova realizacija je vrlo neizvjesna, tako da moramo biti jako oprezni prilikom izvršavanja izdataka i rashoda koji će nastati u narednom periodu. Najviše budžetskih sredstava troši se na bruto plate, naknade troškova, zaposlenih i doprinose, što predstavlja 69% ukupnih rashoda. Ministar Čolo podsjeća da su u ovoj godini spomenuti troškovi uvećani za 19%. Vi znate da smo u ovoj godini usvojili novu osnovicu za obračun plaća, tako da smo tu dobili povećanje rashoda po pitanju plaća zaposlenih u institucijama kantona, pa evo, vidjet ćemo. Dakle, te osnovne funkcije i bez granta ne bi trebale doći u pitanje? Ne bi trebale doći u pitanje ukoliko se nastavi izvršavati ovom dosadašnjom planiranom dinamikom, onako kako smo mi planirali. Ukupni prihodi za prva tri mjeseca ove godine ostvareni su u iznosu od 17 miliona 299 626 konvertibilnih maraka, odnosno 25% planiranih prihoda budžeta, što je u odnosu na isti period prošle godine više za 36%. Rashodi i izdaci za ovaj period iznose 12 miliona 652 327 konvertibilnih maraka, što predstavlja 18% planiranih rashoda i izdataka u ovogodišnjem budžetu, te istovremeno je više za 18% u odnosu na rashode u istom periodu prošle godine. Uz plate i naknade zaposlenih te socijalna izdvajanja, ministar Čolo podsjeća za koje resore će biti izdvojena značajna budžetska sredstva. Projekti iz oblasti Ministarstva privrede, urbanizma, imamo nešto projekata iz oblasti Ministarstva unutrašnjih poslova. Znate da ćemo da su planirana zapošljavanja u Ministarstvu unutrašnjih poslova, da će novi kadeti koji su na Policijskoj akademiji doći također na plaću iz budžeta kantona. Trenutno stanje u budžetu je stabilno, a dalja dinamika će uveliko zavisiti od grant sredstava Vlade Federacije, još jednom napominje ministar za financije, te kaže da su vrlo oprezni kada je riječ o rashodima čije je pokriće planirano grant sredstvima koja su predviđena u iznosu od čak 20 miliona konvertibilnih maraka.
Neformalna grupa građana danas je gradskoj upravi Goražde predala dvije građanske inicijative stanovnika naselja Glamoč. Pokrenute su uz pravnu pomoć Arhus centra u Bosni i Hercegovini, a odnose se na njihove odranije poznate zahtjeve u pogledu problema odlaganja i upravljanja komunalnim otpadom na području Goražda te osnivanja mjesne zajednice Glamoč. Ciljeve prve inicijative uz obrazloženje 683 potpisa građana podnosioci su saželi u 6 tačaka smatrajući da je važno čim prije kreirati sistemsko i efikasno rješenje problema odlaganja i upravljanja otpadom u Goraždu. Na ovaj korak odlučili su se ponajviše zbog odluke o privremenom odlaganju otpada na Trešnjici koju je 28. februara donijelo gradsko vijeće. Istakli su danas te među ključnim razlozima za podnošenje inicijative naveli nadležnosti, nezakonitost, bezbjednost, zaštitu zdravlja, buku i pravo na korištenje privatne imovine. Nelegalna odluka gradskog vijeća koju mi u stvari sa ovom inicijativom, građanskom inicijativom, želimo da se stavi van snage. Prije svega zbog toga što zakon ne poznaje nikako privremeno odlaganje, pogotovo sanitarno, jer nisu stvoreni uslovi za takvo nešto. Obzirom da zakon ne poznaje to, jer samo pročišćavanje i tehnologija gore odlaganja otpada ne može biti nikako privremeno odlaganje. Evo vidimo mi šta se događa i sa stanovnicima Obarka gdje imaju probleme, one koje mi očekujemo u budućnosti. Drugi problem naš je taj pristupni put koji je totalno neadekvatan i nije prilagođen uslovima i namjeni tog puta. To je jedan lokalni put koji nije legalizovan, čak jedna dionica nije ni u katastru uvedena. Nisu riješeni imovinsko pravni odnosi i tako dalje, tako dalje. Ciljevi inicijative su i uspostava adekvatne sanitarne regionalne deponije prilagođene europskim standardima kao i sanacija obuhvata postojeće deponije Šišeta. Traže između ostalog i obustavu pokušaja izgradnje pristupnog puta do Trešnjice do kreiranja adekvatnog prijedloga rješenja i ovih ali i problema postojanja svih ilegalnih deponija u gradu Goražde. U drugoj inicijativi koju su predali uz 61 potpis traže i osnivanje mjesne zajednice Glamoč, što podsjećaju ranije nije naišlo na podršku u gradskom vijeću. Očekuju da sve bude samo u okviru prava i zakona. Smatramo da mi sa mjesnom zajednicom Goražde 2 nemamo nikakve sličnosti što se tiče strukture, što se tiče geografskog položaja, što se tiče općenito mi pripadamo prigradskom naselju, a mjesna zajednica Goražde 2 je gradskog jezgra. Manje više poznat. Manje više poznat. Šta očekujete nakon da ste predali ovu inicijativu? Mi očekujemo samo da se radi po zakonu. Mi smo svakako za rješenja, ali da bude sve onako kako propisi zakoni zahtijevaju. Mi ništa drugo ne tražimo. I mi smo za tu deponiju, naravno, gore, ali da bude urađena sistematski i po evropskim standardima gdje neće biti niko ugrožen. Evo, ovaj dosadašnji rad gradske uprave su rezultat i ovo što danas imamo u gradu. Ljudi se guše, deponija je tu na dohvat ruke i tako dalje i tako dalje. Ne bih o tome sada da pričamo, ali ono što je za nas jako bitno da ta odluka bude da se stavi van snage i to je ono što je u ovom momentu nama najvažnije. Pravnu pomoć podnosiocima pružio je Arhus centar u Bosni i Hercegovini, a predaju inicijativa u gradskoj upravi pratili su i predstavnici centara civilnih inicijativa. U Goraždu se u protekla 24 sata dogodila saobraćajna nezgoda u kojoj je jedno lice zadobilo lakše tjelesne povrede. Također, policijski službenici prilikom pretresa jednog vozila u naselju Hubjeri pronašli su opojnu drogu kokain. Detaljnije u informaciji uprave policije. U protekla 24 sata na području Bosansko-Podrinskog kantona Goražda na magistralnom putu M20 u ulici 31. Drinske brigade grad Goražda dogodila se saobraćajna nezgoda u kojoj je učestvovalo jedno teretno motorno vozilo i dva putnička motorna vozila gdje je jedno lice zadobilo lakše tjelesne povrede. Vozaču teretnog motornog vozila uručen je prekršajni nalog iz oblasti zakona o osnovama bezbjednosti saobraćaja na putevima u Bosni i Hercegovini.
U naselju Hubjeri, grad Goražde, policijski službenici sektora kriminalističke policije, uprave policije MUP-a Bosansko-Podrinskog kantona Goražde izvršili su zaustavljanje i kontrolu putničkog motornog vozila kojim je upravljalo jedno lice iz Goražda, gdje je pretresom vozila pronađeno jedno PVC pakovanje sa sadržajem bijele materije koja svojim izgledom asocira na opojnu drogu kokain. Navedeno lice lišeno je slobode, dovedeno do službenih prostorija, a nakon kriminalističke obrade smješteno je u prostorije za zadržavanje u policijskoj upravi Goražde. Upoznat je i dežurni kantonalni tužilac koji je djelo kvalifikovao kao krivično djelo posjedovanje i omogućavanje uživanja opojnih droga. Kantonalnom tužilaštvu u Goraždu dostavljen je jedan izvještaj o počinjenom krivičnom djelu, neovlaštena proizvodnja i stavljanje u promet opojnih droga protiv jednog lica iz Goražda, saopćeno je iz uprave policije. Uoči predstojeće Kurban Bajrama nadležni su upozorili farmere, ali i druge koji namjeravaju obaviti klanje životinja kurbana, da su zbog zdravlja ljudi dužni ispoštovati zakonom propisane mjere, a to su označavanje, dijagnostika ili vakcinacija protiv bruceloze. Veterinarska stanica Goražde ove godine neće izdavati potvrde o zdravstvenom stanju mesa dok inspekcija provodi pojačane kontrole. Zdravstvena ispravnost životinje i njenog mesa je zakonska i vjerska obaveza svih koji pristupe obredu klanja kurbana. Sve životinje predviđene za klanje trebaju biti propisno označene ušnom markicom, te je neophodno uraditi analizu krvi na prisustvo bakterije koja izaziva brucelozu, podsjećaju u veterinarskoj stanici Goražde. Naši farmeri su upoznati sa tom obavezom, znaju da to trebamo uraditi, međutim velika većina njih, pogotovo iz okolnih opština iz Republike Srpske, te mjere nas provodi. Najčešće životinje dođu neoznačene, bez dijagnostike i bilo kakve popratne dokumentacije. Što je pogrešno, i takve životinje se ne bi smjele klati po propisu i apelujem ovom prilikom za sve građane koji žele da ispune svoju obavezu klanja kurbana, da provedu te mjere, pogotovo stanovnica Bosansko-Podrinskog kantona, to mogu provesti u veterinarskoj stanici Goražde. Mi smo jedini ovlašteni na nivou kantona da možemo raditi analize i obavezne mjere propisane zakonom, dok ostali farmere iz okolnih opština apelujemo da se jave u svoje lokalne veterinarske stanice gdje će moći dobiti uslugu kao što i mi pružamo. Životinje mogu da budu prenosioci raznih bolesti na ljude, odnosno takozvanih, odnosno bolesti koje se zovu zoonoze, dakle zajedničke za ljude i za životinje. Ovdje u konkretnom slučaju govorimo, dakle, potencijalno u bruceloze kao bolest koja je još uvijek prisutna u Bosni i Hercegovini, na svu sreću još uvijek, dakle, mi, hvala Bogu, nemamo to registrovano na našem kantonu, međutim, država Bosne i Hercegovine nije slobodna od bruceloze. Napomenuo bi ove godine da vlasnici sa područja Bosansko-Podrinskog kantona neće moći dobiti potvrdu o zdravstvenom stanju mesa koji su ranije dobijali u veterinarskoj stanici, jer te životinje nisu pod našim nadzorom, klane su lokalno na imanju i mi ne možemo tvrditi da je to meso ispravno jer nismo vidjeli to meso, ni znamo koje su životinje u pitanju. Kurbansko meso koje, recimo, ide u javne kuhinje ili ide neke kolektivne smještaje, dobro bi bilo i način jedini kako može ispravno da dođe, dakle, do potrošača, do onih gdje je neko namijenio, jeste, dakle, da su životinje prije toga označene, da su ispitani na brucelozu i ukoliko je u pitanju klanje više životinja, trebalo bi da se obavi u rednoj odobreno odnos registriranoj klaonci na našem području. Farmeri s područja naše kantona koji redovno provode mjere vakcinacije ovaca i koza ne podliježu obavezi vađenja krvi životinja, te potrebnu dokumentaciju i ušne brojeve mogu preuzeti u veterinarskoj stanici. Inspekcija će ovih dana, pored redovnih kontrola na imanjima, provoditi i pojačanu kontrolu kada je riječ o transportu životinja. Dakle, ovdje je vrlo bitno da vlasnici znaju da životinja ne može krenuti na imanje bez propratne dokumentacije, dakle, bez svjedodžbe o zdravstvenom stanju, bez obrasca o prijavi kretanja, dakle, odakle ide životinja, gdje ide i tako dalje. Dakle, to je obavezno, naravno, prije toga mora biti označena propisanom ušnom markicom i ne moram, jel, naglašavati, ukoliko se takva životinja zatekne u prometu ili transportu, veterinarski inspektor ima pravo da je oduzme, da se smjesti, da se drži na trošak vlasnika ili zakolje i naravno podiže sankcijama, odnosno izdavanju prekršajnog naloga. Naši sagovornici upozoravaju da je potrebno savjesno i odgovorno pristupiti kompletnom procesu klanja kurbana kako bi se svi javnozdravstveni rizici sveli na minimum, a informaciju više o javnozdravstvenim aspektima klanja kurbana zainteresovani mogu dobiti i na predavanju koje će organizovati Kantonalni zavod za javno zdravstvo u petak 7. juna u prostorijama Islamskog centra s početkom u 14 sati.
Predsjednik Eurojusta Ladislav Hamran danas je u Hagu sa predsjedavajućim predsjedništva Bosne i Hercegovine Denisom Bećirovićem razgovarao o važnosti krivično-pravne saradnje, kojom prilikom je istaknuto učešće Bosne i Hercegovine u projektu krivičnog pravosuđa u zemljama Zapadnog Balkana. Predsjedavajući predsjedništvo Bosne i Hercegovine i predsjednik Eurojusta istakli su važnost prekogranične saradnje kako bi se osiguralo procesuiranje složenih krivičnih djela. Proteklih godina pravosudna saradnja u stalnom je porastu, dok se kroz tekuće projekte i predstojeće terenske događaje u zemlji očekuje i dalje intenziviranje saradnje. Bećirović je tokom posjete istakao važnost zaključivanja međunarodnog sporazuma s Bosnom i Hercegovinom u cilju jačanja saradnje. Sporazum će omogućiti zemlji imenovanje tužioca za vezu pri Eurojustu i pristup operativnim alatima agencije. Direktor Memorialnog centra Potočar Emir Suljagić prijavio je nadležnim organima da je od predsjednika upravnog odbora centra Hamdije Fejzića primio ozbiljne prijetnje i zatražio njegovu smjenu. Suljagić je rekao da od nadležnih očekuje da će preduzeti odgovarajuće pravne mjere. Prijetnje su odmah prijavljene nadležnim agencijama kako bi se preduzele odgovarajuće pravne mjere i osigurala zaštita Memorialnog centra mog tima i moja, napisao je Suljagić na platformi X. Kazao je kako je također obavijestio upravni odbor o ovom incidentu. Suljagić je istakao da je Memorialni centar Srebrenica nacionalna institucija prvog reda i da, kako je kazao, ne može biti u rukama primitivaca. U Memorialnom centru Srebrenica Potočari sutra će se održati četvrti sastanak organizacionog odbora za obilježavanje 11. jula 1995. godine, 29. godišnjice genocida nad Bošnjacima zaštićene zone UN-a Srebrenica. Iz organizacionog odbora navode da se pripreme za obilježavanje odvijaju prema planiranoj dinamici. Na sjednici će biti usvojen nacrt programa obilježavanja 29. godišnjice genocida u Srebrenici, a nakon 20. juna se očekuje usvajanje i konačnog programa. Bivši glavni državni tužilac Goran Salihović preminuo je sinoć u 65. godini života. Salihović je rođen u Tuzli 1959. godine, diplomirao je na Pravnom fakultetu u Sarajevu, a karijeru je proveo u oba grada. Prvo se zaposlio kao operativni analitičar u službi unutrašnjih poslova u Lukavcu, a zatim je radio kao sudija i predsjednik Općinskog suda Lukavac, zatim u Višem sudu za prekršaje u Tuzli i Općinskom tuzlanskom sudu za prekršaje, gdje je bio predsjednik. Tu funkciju je obnašao i Kantonalnom sudu za prekršaje Tuzlanskog kantona, a zatim se 2005. godine seli u Sarajevo na čelo Općinskog suda. Nakon toga je izabran za glavnog tužioca tužilaštva Bosne i Hercegovine, odakle je suspendovan zbog disciplinske tužbe, odnosno presude, Ureda disciplinskog tužioca VSTV-a. Nadležne ekipe odsjeka za poslove civilne zaštite i profesionalne teritorijalne vatrogasne spasilačke jedinice saniraju posljedice olujnog nevremena koje je juče zahvatilo Banja Luku. Na području Modriče i Posavine s kišom je padao i grad veličine Oraha, pa je na usjevima pričinio značajnu štetu. Opštinski štab za vanredne situacije proglasio je danas vanrednu situaciju na cijelom području Modriče. U skladu sa Zakonom o penzijsko-invalidskom osiguranju, penzije za mjesec maj bit će isplaćene preko jedinstvenog računa u srijedu 5. juna. Najniža penzija iznosi 573,53, zagarantovana 684,48, a najviša 2867,65 konvertibilnih maraka. Svečanom priredbom u Velikoj sali Centra za kulturu javna ustanova za predškolski odgoj i obrazovanje Goražde obilježila je 49. godišnjicu uspješnog rada i poslovanja. U programu su učestvovale sve odgojno-obrazovne grupe ove ustanove. Priredba upriličena sinoć potvrda je još jedne uspješne godine u kojoj je javna ustanova za predškolski odgoj i obrazovanje imala veliki broj aktivnosti kako u lokalnoj zajednici, tako i u vrtićima. Ono što je pozitivno i što je uvijek dobra priča jeste da djeca osvajaju, znači, sva srca, oni samim svojom pojavom, a ne usputi kada su lijepo obučeni i onda kada znaju i šta hoće i šta žele kada kažu, onda je to pravi pogodak. Ovom prilikom bi se htjela zahvaliti i djeci i roditeljima što su nam ukazali povjerenje i odabrali našu ustanovu u kojoj će provoditi svoj primarni odgoj i obrazovanje. S druge strane, želim se zahvaliti i uposlenicima i saradnicima koji su kroz i ovu školsku godinu, a i kroz ranije naše odrastanje, svojim kompetencijama stvarali uslove za bolji i bezbrižniji boravak djece u vrtiću, gdje smo im stvarali uslove za odgoj, obrazovanje, razvoj mašte i kreativnosti.
tu moramo spomenuti i ranije generacije koje su bile u vrtiću, jer sad ih vidimo evo na nekim položajima u gradu gdje su uspješni i poslovni ljudi. U vrtićima slijedi pauza do septembra kada počinje nova školska godina, ali uposlenici javne ustanove za predškolski odgoj i obrazovanje mnogo ranije kreću s pripremama za prijem novih polaznika vrtića. Avgust je radni gdje mi stvaramo novi godišnji program rada po zakonskim okvirima. Dužni smo do sredine septembra podnijeti i osnivaču i ministarstvu izvještaj za proteklu školsku godinu. Pa da se dotaknem i da i njih spomenem i da se i njima zahvalim gradu Goraždu kao našem osnivaču koji nas finansijski podržava, a i ministarstvu koje nam pomaže da ostvarimo bolje uslove za predškolski odgoj i obrazovanje. Nadam se da će i dalje tu biti s nama, da rastu zajedno s nama i da nekad u budućnosti možda imamo i neki novi vrtić, savremeniji, opremljeniji, da možemo možda otvoriti jaslice i djecu od 2 godine, jer vidite i sami kakva je atmosfera u gradu kada su djeca u pitanju. Živo je. Probudi se grad. Podsjećanja radi, u javnoj ustanovi za predškolski odgoj i obrazovanje nakon pauze bit će izvršen prijem 84 novih mališana. Karate klub Holiday sinoć je upriličio polaganje za učenička zvanja od žutog do plavog pojasa. Oko 70 kandidata uspješno je položilo ispit, što je dokaz predanog rada trenera, članova i uprave kluba. Krajem juna bit će organizovana i polaganja za smeđi i crno smeđi pojas. Svečano je sinoć bilo u gradskoj dvorani Mirsad Hurić. Karate klub Holiday bogatiji je za nova zvanja karatea i u narednom periodu učit će nove kate i vještine ove plemenite sportske discipline. Naš klub je imao znači polaganje za učenička zvanja, znači za žuti, oranž, crveni, zeleni i plavi pojas. Ukupno je položilo negdje oko 70 kandidata uspješno. Jako smo zadovoljni tim iz razloga što su djeca položila za te pojaseve. Da se jako dobro radi u klubu dokaz su i posljednji rezultati ovog kluba sa federalnog prvenstva u Cazinu, s kojeg je u Goražda doneseno nekoliko medalja. Što se tiče prethodnog perioda, naš klub je nastupio na federalnom prvenstvu za kadete, juniore i U21. Na tom prvenstvu ostvarili smo zapažene rezultate. Imamo prvaka federacije i vice prvaka federacije. Također u ženskoj kategoriji imamo vice prvakinju juniorsku federacije i kadetsku bronzanu medalju. Što se tiče narednog perioda, naš klub očekuje državno prvenstvo za kadete, juniore i U21 koje će se držati u Drventi i nadamo se uspjehu na tom takmičenju. Vrata karate kluba Holiday otvorena su svakodnevno za sve one koji se žele baviti karateom, a već krajem juna bit će upriličena polaganja za zvanja smeđi i crno-smeđi pojas, naglašava Huseinović. Poštovani gledalci, pratili ste Dnevnik televizije Goražde. Hvala vam na pažnji, ugodna noć. Danas je u sjevernim područjima Bosne dio prije podneva preovladavalo umjereno do pretežno oblačno vrijeme uz postepeno razvedravanje tokom dana. U ostatku zemlje sunčano uz malu do umjerenu oblačnost. Temperatura zraka u Goraždu je iznosila 25 stepeni Celzijusa. Sutra se očekuje umjereno do pretežno oblačno vrijeme uz postepeno smanjenje na oblake tokom dana. Poslije podne mogući su lokalni pljuskovi, ponegdje praćeni grmljavinom. Vjetar slab u Hercegovini i na jugozapadu Bosne, zapadni i jugozapadni. U ostalim područjima sjeverni i sjeverozapadni. Jutarna temperatura od 12 do 18, na jugu i sjeveru do 20, dnevna od 20 do 26, na jugu i sjeveru do 29 stepeni. U četvrtak sunčano uz malu do umjerenu oblačnost, dnevna temperatura od 24 do 30, na jugu do 32 stepena.